Siguran sam da svi oni koji su Allahovom voljom birani da budu šehidi, da su oni zasigurno, kao što Kur'an kaže, živi, ali da mi to ne osjećamo. I zbog toga me strah kad uđem u ovo mezarje, ovdje na mrazištu, ili na bilo koje drugo mezarje. Kada prođem pored tih mezarja, kada nazovem selam našim šehidima. Strah me da možda nisam u ovih posljednjih 20 godina, da nisam možda odstupio od onoga zašto smo se zajedno borili. I prošle godine kada sam na hudbi spomenuo rahmetli Zajnić, legendarnog komandanta Sadrini, komandanta koji je šehadet Allahovom voljom postigao zadnji dan, onda kada se potpisivao Dejtonski sporazum. I to veliko bosansko srce Sadrine je pogođeno jednim malim gelerom. Oni koji su vidjeli nakon toga Zajmovo tijelo, kažu da se gotovo ne može vidjeti ta ulazna rana, od koje je postigao šehadet taj veliki legendarni komandant. A onda sam kazao da sam gotovo siguran da u stvari to veliko bosansko srce nije moglo da izdrži, odnosno ne bi vjerovatno moglo da izdrži možda nepravdu koja bi se nanosila njemu, odnosno njegovim saborcima. I zbog toga je Allahovom voljom, nakon mnogo bitaka i nažalost nakon neostvarene želje da rahmetli Zajin Imamović sa svojim saborcima, podrincima oslobodi putnu komunikaciju ili put do našeg Goražda, te jedine tvrđave koju su Bošnjaci Allahovom voljom odbranili na Drini, Đelešanu dao da na Lupotu ili ispod Lupoča u Meždrama toga dana, na dan potpisivanja Dejtonskog sporazuma, odnosno Dejtonskog dogovora, da to veliko srce napusti ovaj dunjaluk jer je završilo svoju dunjalučku misiju.